znači dana 2.3.2018. godine u 21 sat i 12 minuta u prostorijama postaje prometne policije Pula temeljem članka 208a Zakona o kaznenom postupku započinje i ispitivanje i snimanje osumnjičenika Aljoše Ćurića zbog kaznenog djela iz članka 278 stavak 1 i 3 Kaznenog zakona u predmetu broj 511-08-2-K-4/2018. Utvrđuje se da su ispitivanju prisutni policijski službenik Igor Košara, službeni broj 08518, stručna osoba za tehničko snimanje Loris Lupetina, službeni broj 19104, osumnjičeni Aljoša Đurić i zapisničar Dalibor Načinović. Sukladno članku 273 stavak 6 Zakona o kaznenom postupku pozivam vas da se izjasnite govorite li ili razumijete li jezik na kojem se vodi postupak. Ne. Znači, sukladno članku 273 Zakona o kaznenom postupku, osumnjičenik Aljoša Đurić izjavljuje da ne razumije službeni jezik kojim se provodi službena radnja, ali budući da je osumnjičenik hrvatski državljanin, smatra se da razumije hrvatski jezik, te se ispitivanje nastavlja. Znači, ali budući da je osumnjičenik hrvatski državljanin, smatra se da razumije hrvatski jezik, te se ispitivanje nastavlja. Možemo dalje. Dalje. Upozorava se sve prisutne osobe da se sukladno članku 87 stavak 1 i 3 i članku 208a stavak 6 Zakona o kaznenom postupku ovo ispitivanje snima audio-video tehničkim uređajem Afterburner 2 te da snimka može biti upotrijebljena kao dokaz u postupku. Može, onda znači utvrđuje se da su sve prisutne osobe upoznate da su sukladno članku 87 stavak 1 i 3 i članka 208a stavak 6 Zakona o kaznenom postupku ovo ispitivanje snima audio-video tehničkim uređajem Afterburner tip 2 te da snimka može biti upotrijebljena kao dokaz. Upozoravaju se sve prisutne osobe da je postupanje tijekom izvida sukladno članku 208f Zakona o kaznenom postupku tajno te da je odavanje tajne kazneno djelo. Znači, utvrđuje se da su sve prisutne osobe sukladno članku 206 Zakona o kaznenom postupku upozorene da su dužne čuvati činjenice i podatke koje će saznati tijekom ovog ispitivanja. Obzirom je postupanje tajno, a odavanje tajne je kazneno djelo. Ne prihvaćam, ne pada mi na pamet da to prihvatim. Sve što budem dobio, to ću objaviti javno. Temeljem članka 272 stavak 1 Kaznenog zakona, Zakona o kaznenom postupku, osumnjičenik daje sljedeće podatke. Možete nam reći svoje ime i prezime? Ja nemam ime i prezime, nisam osoba, nego sam čovjek Aljoša iz obitelji Đurić. Na početku samog ispitivanja je navedena neistina da je ovdje utvrđeno da sam ja osoba Aljoša Đurić, što je totalna laž. Kako je to utvrđeno? Nikako. To ste vi rekli. Dobro, idemo dalje. Uzimanje podataka vrši se iz informacijskog sustava, znači ime i prezime Aljoša Đurić. Ime i prezime roditelja Veselinko i Jovanka, mjesto rođenja Mostar, Bosna i Hercegovina, mjesto stanovanja Pula, Viška ulica, kućni broj 14,
dan, mjesec i godina rođenja, 5.10.1967. godine, državljanstvo Republike Hrvatske, zanimanje automehaničar, srednja stručna sprema, osobni identifikacijski broj 18522603759. Identitet provjeren uvidom u informacijski sustav MUP-a koji sadrži fotografiju. Znači, dužnost odazivanja pozivu, odnosno promjena adrese, upozoravam vas da ste kao osumnjičenik dužni, sukladno članku 272 stavak 2 Zakona o kaznenom postupku, odazvati se pozivu i odmah priopćiti svaku promjenu adrese ili namjeru da ćete promijeniti adresu. Ukoliko ne postupite po rečenim obvezama, upozoravam vas da ćete sukladno članku 97 stavak 1 točka 2 i 3 Zakona o kaznenom postupku biti prisilno dovedeni. Zahvaljujem na ponudi, ali ne prihvaćam. Diktirati, znači, utvrđuje se da je osumnjičenik upoznat da je sukladno članku 272 stavak 2 Zakona o kaznenom postupku u obvezi odazvati se pozivu i odmah priopćiti svaku promjenu ili namjenu promjene adrese, te da će u suprotnom biti prisilno doveden temeljem članka 97 stavak 1 točke 2 i 3 Zakona o kaznenom postupku. Zahvaljujem na ponudi, ali ne prihvaćam. Pouka o pravima. Da li ste prije ispitivanja primili pisanu pouku o pravima? To vam je ovo tu. Ne, nisam primio zato što se ovo ne odnosi na mene. Dobro, ona vam je tu Ne, nije stavljena. dobro, ovo se odnosi na osobu Aljošu Đurić, a ja sam vam dao do znanja da sam ja čovjek Aljoša iz obitelji Đurić. Znači, meni nije ništa dato. Dobro, ja ću vam je pročitati još jednom. Osumnjičenik Aljoša Đurić, od oca Veselinka, rođen 5.10.1967. godine u Mostaru, s prebivalištem u Puli, ulica Viška, kućni broj 14, je poučen o osnovama sumnje protiv njega da je nepoznatog dana i u nepoznato vrijeme na nepoznatom mjestu izvjesio dvije pločice koje svojim oblikom i dimenzijama nalikuju na registarske pločice, i to na prednju stranu osnovnog automobila marke Kia tip Rio, broja šasije KNEDC 2412562 46538 srebrne boje. Izvjesio znači pločicu s natpisom Suveren i na stražnju stranu osobnog automobila pločicu s natpisom Sovereign, iako je znao da navedene pločice ne pripadaju spomenutom osnovnom automobilu, s namjerom da navedene pločice uporabi kao pravu, nakon čega je spomenuti osobni automobil na kojemu se nalaze izvješene navedene pločice koje mu nisu pripadale, koristio u prometu na cestama kada je dana 2.3.2018. godine u 16 sati po policijskim službenicima zatečen u prometu na cestama u gradu Puli na kolniku ulice Riva nasuprot raskrižja sa ulicom Starih Statuta, zbog čega postoji osnovana sumnja kako je počinio kazneno djelo krivotvorenje isprava iz članka 278 stavak 1 i 3 Kaznenog zakona. Poučen je da ima pravo na branitelja, da ima pravo na tumačenje i prevođenje sukladno članku 8 Zakona o kaznenom postupku, o pravu da nije dužan iskazivati niti odgovarati na pitanja, o pravu da u svakom trenutku može napustiti policijske prostorije, osim u slučaju uhićenja sukladno članku 108 Kaznenog zakona, odnosno članku 108 Zakona o kaznenom postupku. Molim vas, jesam li sada uhićen, želim da to bude na kamerama snimljeno. Jeste. Uručeno, obavješteni ste i prije vam je to... Da, želim da to bude pred kamerama. I samo jednu stvar što se tiče korektnosti. Na mojim informativnim pločicama ne piše samo suveren, nego piše i privatna svojina, ne iznajmljuje se. Dobro, molio bi vas da sada sačekate, daćemo vam priliku da iznesete svoju obranu gdje ćete moći detaljno opisati sve činjenice. Zahvaljujem. Dobro,
Možemo dalje. Znači, pouku ste primili i pročitana vam je. Utvrđuje se da je osumnjičenik sukladno članku 208 stavak 2 Zakona o kaznenom postupku prije ispitivanja primio pisanu pouku o pravima, da istu razumije, a što potvrđuje potpisom. Da li želite potpisati dio zapisnika koji se odnosi na to da vam je uručena pouka o pravima? Mogu samo vidjeti taj komad papira. Evo, tu. Na koga se odnosi? Na Aljošu A ne mogu Đurić. to potpisati jer bi falsificirao. Onda mi recite da ne želite potpisati. Ne, nije da ne želim. Ja bi to potpisao da se odnosi na mene, ali se ne odnosi na mene. Dobro, konstatiramo ćemo da je osumnjičenik odbio potpisati. Dobro. Možemo nastaviti dalje. Znači, mi ćemo vam sad iznijeti što vam se stavlja na teret, a to vam je objašnjeno već i u pouci o pravima. Odnosno, sumnjiči se da ste počinili kazneno djelo krivotvorenja isprava, opisano u članku 278 stavak 1 i 3 kaznenog zakona, odnosno da ste nepoznatog dana i u nepoznato vrijeme na nepoznatom mjestu izvjesio dvije pločice koje svojim oblikom i dimenzijama naliku na registarske pločice i to na prednju stranu osobnog automobila marke Kia tip Rio broja šasije KNEDC 2412562 46538 srebrne boje, izvjesio pločicu sa natpisom Suveren i na stražnju stranu osnovnog automobila pločicu s natpisom Sovereign, iako je znao da navedene pločice ne pripadaju spomenutom osobnom automobilu, s namjerom da navedene pločice uporabi kao prave, odnosno nakon čega je spomenuti osobni automobil na kojemu su se nalazile izvješene navedene pločice koje nisu pripadale, koristio u prometu na cestama kada je dana 2.3.2018. godine u 16 sati po policijskim službenicima zatečen u prometu. Možemo dalje, znači sukladno članku 208a Zakona o kaznenom postupku, osumnjičenik je upoznat da ga se sumnjiči da je počinio kazneno djelo krivotvorenja isprava na način opisan u pouci o pravima. Pouka o pravu na branitelja, sukladno članku 65 stavak 2 i članku 208a stavak 5 i 6 Zakona o kaznenom postupku, imate pravo uzeti branitelja koji može biti prisutan vašem ispitivanju. Da li želite koristiti to pravo? Ne, hvala. Dobro, možemo dalje. Osumnjičenik je poučen da sukladno članku 65 stavak 2 članku 208 stavak 4 i 5 Zakona o kaznenom postupku ima pravo na branitelja, nakon čega je izjavio ja ne želim imati branitelja. Izvinjavam se, to nije izjavio osumnjičenik. To vam je izjavio čovjek Aljoša iz obitelji Đurić. Dobro, jer ste mene pitali. Dobro. Vi ne pričate s komadom papira nego sam. Dobro, snimljeno je to i evidentirano. Tako nema veze. Zlu ne trebalo. Obzirom da ste se odrekli prava na branitelja, obvezan sam vas upoznati sa značenjem prava na branitelja i posljedicama odricanja od toga. Znači, naime, branitelj je dužan posvetiti svoju stručnost i savjesnost vašem zastupanju, pružiti vam pravnu pomoć bez odgode i zastoja, a ujedno je i jamstvo zakonitosti našeg postupanja. Isti se upozorava da neće imati stručnu pomoć koja bi mogla brinuti o zaštiti njegovih prava i pravnih interesa u radnji koja se provodi. Znači, utvrđuje se da je osumnjičenik na jednostavan i razumljiv način upoznat sa značenjem prava na braniteljima i posljedicama odricanja od tog prava sukladno članku 65 stav 2, članka 73 stavak 2 i članka 208a stavak 4 Zakona o kaznenom postupku.
molim da se isprinta i da mu se da na potpis da je upoznat o pravima na branitelja. Evo, ako želite potpisati, Samo da i na da koga vas se se odnosi. upoznava sa pravima, da imate pravo na Ovdje branitelja. ne piše kome se to daje. To je nastavak 3. stranice, A one odnosi se druge znači i prve u sklopu sveg ovog, sklopu onda ne, svega. znači odnosi se na tu neku osobu. na zapisnik, tako je. Konstatirat ćemo da je odbio potpisat. Dobro, možemo dalje. Poučavam vas da sukladno članku 274 Zakona o kaznenom postupku, iako ste se odrekli prava od branitelja, od prava da uzmete branitelja, u bilo kojem trenutku ispitivanja imate pravo zatražiti branitelja po vlastitom izboru ili sa liste dežurnih odvjetnika sukladno članku 273 Zakona o kaznenom postupku. Izvinjavam se, šta mora biti baš odvjetnik ili mogu uzeti bilo koga da me brani? A neko sa liste koji Ja je bih uzeo odvjetnik- Terminatora da me brani, ako nemate ništa Da, ali protiv. on mora biti sa liste ili dežurnih A, ne mogu odvjetnika njega. Dobro, ili ništa. osoba koja ima, Da. ima Uzeo bi kvalifikacije. Terminator, ali ako ne mogu, ajde. Dobro. Utvrđuje se da je osumnjičenik poučen da sukladno članku 274 Zakona o kaznenom postupku, iako se odrekao prava da uzme branitelja, u bilo kojem trenutku ispitivanja ima pravo zatražiti branitelja po vlastitom izboru ili sa liste dežurnih odvjetnika sukladno članku 273 Zakona o kaznenom postupku. Prava osumnjičenika: poučavam vas da se u neometanom izlaganju možete očitovati o svim okolnostima za koje vas se tereti i iznijeti sve činjenice koje vam služe za obranu. Znači, osumnjičenik se poziva da iznese svoju obranu, te se poučava da ima pravo istu iznijeti u neometanom izlaganju, da se može očitovati o svim okolnostima koje ga terete, te iznijeti sve činjenice koje su mu poznate, a koje mu idu u prilog. Razumijete li ovo upozorenje i želite li iznijeti svoju obranu, te želite li odgovarati na postavljena pitanja? Nisam razumio, ali želim nešto reći ako smijem. Dobit ćete priliku. Da li želite odgovarati na postavljena pitanja? Ovisi kako Dobro. se budem osjećao u tom momentu. Ako se obraćate meni čovjeku, za ovog drugog ne znam. Ne mogu pričati za nekog ko nisam ja. Dobro. Konstatira se da osumnjičenik navodi da nije razumio upozorenja, te da navodi da ne zna da li hoće ili neće odgovarati na postavljena pitanja. Ne znam da li hoće. Ili neće odgovarati na postavljena pitanja. Evo, vi sad možete iznijeti svoju obranu i odgovarati na sve činjenice koje vama idu u prilog. Dakle, prije svega ja nisam nikakav osumnjičenik, ja sam čovjek. Znan kao Aljoša iz obitelji Đurić, pri čemu navodim da Aljoša iz obitelji Đurić nisu ni ime ni prezime jer ja ne pripadam nikakvom sustavu. Nadalje, kad se desilo ovo danas što se desilo, ja sam vam dao pravomoćnu sudsku presudu koja se odnosi točno na ovo što vi danas radite. Jel priznajete da vam je to uručeno? Pravomoćna presuda Arbitražnog suda pravde, u kojem ne samo se ispostavlja da ste vi krivi, nego ste mi još dužni i neki novac. Međutim, protivno arbitražnom zakonu takozvane Republike Hrvatske, vi to sve kršite.
Stvar broj 2. Postupate prema meni kao čovjeku, jer ja sam čovjek, bez da ste mi dali ikoji dokaz o vašoj nadležnosti nada mnom. Znači, postupate bez ikakve podloge. Kršite rezoluciju Ujedinjenih naroda o ljudskim pravima, kršite univerzalni prirodni zakon, kršite sve živo. Čak šta više, čovjek koji je ovdje prisutan u ovoj sobi, dakle ne osoba, nego čovjek, Loris Lupetina, mi tvrdi u oči da nije čovjek. Pa mislim, di smo došli? Pa to je sramota ne zemaljska, nego svemirska. Neko mi ovdje dolazi s nekim pištoljima i nešto, s nekim naredbama, tvrdeći da nije čovjek, nego Bog. Ne samo što za sebe tvrdi da je Bog, nego i ja nisam čovjek, nego sam neki tamo, nemam pojma ko lutak. Znači, uopće vas ne razumijem. Imate li vi ikakav dokaz o ikakvoj nadležnosti nada mnom čovjekom? Dobro, ja bih vas sad htio prekinuti. Jer ako nemate taj dokaz... htio bih vas pitat da li se vi želite iznijeti svoju obranu. Pa to je moja obrana, mi nemamo uopće šta razgovarati ako vi nemate dokaz o nadležnosti nada mnom. Nemamo šta pričati, jer vi onda kršite vaše ovlasti. Ako nemate dokaz da li vi nešto želite iskazati vezano za to što vas se stavlja Pa rekao sam, dao sam vam sudsku presudu. Vi ste se oglušili o to sudsku presudu. Dobro. Mislim, ne znam šta drugo da vam kažem. I osim toga tvrdite da sam tu neki treći, a nisam. Da li želite odgovoriti na par pitanja koja vam ja želim postaviti? A ovisi kako se budemo sjećati. Ako ćete pitat mene čovjeka, ja ću vam bez problema odgovoriti. Kada ste stavili te pločice na vozilo? Da li se sjećate kojeg dana? Sad ću vam točno odgovoriti. Reci. Prije svega, to želim da se zna, osoba Aljoša Đurić je poništena 5.10.2013. Uredno je poništena. Nema je, ne postoji. To što je vi niste poništili u vašim datotekama, to je vaš problem koji mi se uopće ne tiče. A poništena je na osnovu toga što je ugovor o državljanstvu bio potpisan pod prisilom. Znači, 91. 2. 3. kad je počinjen ratni zločin nad mnom od ljudi koji su nosili ove iste uniforme, koji su me, iako nisam bio državljanin Republike Hrvatske, prisilili u Hrvatsku vojsku u rat, cirka 5 mjeseci, na osnovu toga sam ja postupio, ko što sam postupio, potpisao ugovor o hrvatskom državljanstvu. 2013. kad je Hrvatska ušla u Europu, takozvanu Europu, i kad sam osjetio da je došao momenat da konačno reagiram, tada ste ne samo vi, nego i sve više manje takozvane svjetske pravne i financijske institucije primili ste dokumentaciju od cirka 80 stranica sa nepobitnim dokazima o svemu tome. A nepobitno znači da je nešto o čemu nema diskusije. Kad je nešto nepobitno, onda o tome nema diskusije. Znači, vi non stop nastupate sa neistinama. Ovo nisu pločice, koje tako nazivate pločice, nisu pločice, nego su informativne poruke. One nisu izvješene na imovinu od ovog čovjeka ovdje ili vašu, nego na moju privatnu svojinu. Na tim pločicama, odnosno informativnim porukama, što one jesu, piše suveren i piše privatna svojina ne iznajmljuje se. Znači, upoznati se s time šta radite. Dobro, a da li nam možete reći da li je to vaše vozilo? Ovako, još trenutak pitali ste me za datum. Da, te sam informativne pločice, odnosno poruke, postavio isti onaj dan kad se desilo prošli puta ono što su mi napravili vaše kolege iz MUP-a, pa sam ih tužio i dobio protiv njih sudsku presudu. Isti taj dan. Da li se možete sjetiti datuma? Pa to je bilo, nemam pojma šta ja znam, mislim prije godinu i pol. Znači, tada ove što su sada. I sad su stavljene sa zakovicama da ih niko ne bi mogao skinuti. Prije su bile stavljene na šarafić, ono tamo plastikicu, koji je Smoljanić, ne znam kako se zove, čovjek u odjevenu uniformu policije Republike Hrvatske, misleći da je Bog strgao. Zato sam one druge
priklještio sa zakovicama i u međuvremenu dobio sudsku presudu koju vi ne poštujete, iako je pravomoćna. Znači, Dobro. oglušujete se o zakon takozvane Republike Hrvatske, a očekujete da ga ja poštujem. Dobro. Da li želite još nešto iskazivati vezano na kazneno djelo koje vam se stavlja na teret? Nema nikakvog kaznenog djela. Htio sam vas pitati lično, vi ste također čovjek ili poričete da ste čovjek? Mislim, Ovdje, ja sad ovdje ovdje- vam ja mogu postavljati pitanja u ovom postupku, a ne vi meni. Pa ne, Jer znate zašto? Zato što kad se nešto radi, sudski postupci, policijska ispitivanja, uvijek prije nego što se krene sa bilo čim, mora se utvrditi ko je ko. Dakle, ja moram znati ko je taj koji mi se obraća. Ja želim Ja znati sam da vam li... to rekao, ja sam to konstatirao u ja zapisniku. želim znati da li ste čovjek to ili imate ne. na snimci, imate Da. na ovom papiru, vam piše Da. ime i prezime moje. Ja vas pitam da li ste čovjek. Ima na papiru vam piše Da. moje ime i moje prezime. Da. Ali I pitam ja vas sam da li vam ste sve čovjek. podatke dao kao Niste što mi su vam dali dali osnovni kolege. podatak. To je i dokumentirano. Da. Jednu kopiju ove snimke ćete vi dobiti U redu. i moći ćete U redu. imati te podatke. Molim vas A lijepo, nemam da li osnovni imate još podatak da li nešto, ste čovjek. Nemam osnovni da li podatak imate li- još nešto za reći, za iskazati? Evo ništa, nemam više ništa, osim toga, dakle, kidnapirali ste me ovdje bez dokaza o nadležnosti. Mene čovjeka, Aljošu iz obitelji Đurić. Dobro, možemo konstatirati, znači nakon izlaganja konstatira se da je osumnjičenik iznio svoju odbranu i da je odgovarao na pojedina pitanja. Upozorenje vezano za snimanje, znači sukladno članku 87 stavak 4 i članak 275 Zakona o kaznenom postupku, vaše ispitivanje je snimljeno tehničkim uređajem, te imate pravo pregledavati snimku. Želite li pregledati snimku ispitivanja sada? Ne, a imam li je pravo dobiti? Naravno. U redu. Znači ne želite Ma sad ne pregledati. zanima me Dobro. uopće. Možemo konstatirati, osumnjičenik je upozoren da sukladno članku 87 stavak 4 i članku 275 Zakona o kaznenom postupku ima pravo reproduciranje snimke radi eventualnih ispravaka i da znači on sad to ne želi. Dobro, znači sukladno članku 85 Zakona o kaznenom postupku vi kao i vaš branitelj imate pravo pročitati zapisnik ili zahtijevati da vam se zapisnik pročita, te imate pravo staviti primjedbe, prigovor u svezi sa sadržajem zapisnika. Sekundu, izvinjavam Da li se, zapisnik ovaj tu u snimku ili pisani? Zapisnik je pisani. Ovo A sam imam vam li prije pravo dao. i njega dobiti? Znači, rekli ste mi za snimku da imam pravo Naravno dobiti. da ćete ga dobiti. A zapisnik pisani da li imam pravo Naravno. dobiti? U redu. Jedna kopija je za vas. Jer pitam zato što ga prošli put nisam Jedna dobio. kopija zapisnika je za Odlično. vas. Želite, znači koristiti pravo da sada pročitate taj zapisnik Ne, ili da ne. stavite primjedbu na njega? Ne. Dobro. Znači, Ako se ne odnosi na mene. ok, dobro. Ukoliko je zapisnik, znači, sukladno članku 85 Zakona o kaznenom postupku, osumnjičenik je upućen da ima pravo pročitati zapisnik. Osumnjičenik se odriče prava na čitanje zapisnika. Dobro, ako je to sve, onda možemo utvrditi, A da, poslije, da. možemo utvrditi, znači da je ovo snimanje završeno u 21 sat i 41 minut.